Dobran večer, poštovani posjetitelji kazališnog koncertne dvorane, dragi sportaši, ljubitelji sporta, lijep pozdrav i gledateljima Slavonsko-brodske televizije. Dobro nam došli na svečanost izbora sportašice i sportaša Brodsko-posavske županije za 2010. godinu. Nastičarke gimnastičarskog kluba Sokol, karataši karate kluba Slavonski Brod, poetske tekstove govorila Maja Odobašić, brodski plesni studio Kaskavela, sportski plesni klub Top Dance, aerobik centar Step, dramska družina Gulliver osnovne škole Bogoslav Šulek. Uveli su nas, dakle, u još jednu svečanost izbora sportaša županije u 2010. godini. Slobodno cure, ovdje naprijed. Lora Bakanić, Marijeta Arelić, Veronika Galović, Karla Baričević, Karla Butković, Lana Stajić, Antonija Buskić, Ružica Vrbat, Tihana Blažević, Karla Šofić, Magdalena Krajinović, Valentina Kujundžić i, naravno, Olga Adrusenko. I ovim smo došli do kraja nagrađivanja i predstavljanja darovitih mladih sportaša i sportašica u Brodsko-posavskoj županiji. Ovo je, dakle, naša budućnost. Pozdravimo ih velikim pljeskom.